Na naše pismo su odgovorile ambasade Amerike, Velike Britanije, Evropske unije i OSCE. Vlada SAD-a nedvosmisleno podržava slobodu izražavanja, što uključuje i slobodu medija. Pratili smo nedavna dešavanja vezana za Face televiziju i zabrinuti smo izjavom direktora RAK-a koji je spomenuo moguće sankcije prije završetka redovne procedure RAK-a. Svi navodi o kršenju profesionalnih novinarskih standarda trebaju biti obrađeni na profesionalan način i u okviru redovnih procedura. Od ključne je važnosti da domaće vlasti osiguraju i štite okruženje koje omogućava novinarima da rade slobodno i profesionalno i da regulator bude neovisan. Ured za odnose s javnošću, ambasada SAD-a u Bosni i Hercegovini. Za Evropsku uniju su sloboda izražavanja i sloboda medija osnovni principi bilo koje demokratske zemlje i društva. Novinari treba da budu slobodni da izvještavaju o temama od javnog interesa i izražavaju kritičke i neovisne stavove bez smetnje ili zastrašivanja, a pritom treba da se pridržavaju najviših standarda profesionalizma i objektivnosti. Garantovanje slobode izražavanja i slobode medija i zaštita novinara su dio 14 ključnih prioriteta koje je Evropska komisija izrazila u mišljenju o aplikaciji Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropsku uniju. To je također i jedna od oblasti na koje se potrebno fokusirati nakon preporuke Evropske komisije da se Bosni i Hercegovini dodijeli status kandidata za članstvo u Evropsku uniju i očekujemo od BH vlasti da poduzmu konkretne korake na ovom prioritetu. Nivo slobode medija i slobode izražavanja važni su indikatori spremnosti zemlje da se pridruži Evropskoj uniji, budući da ukazuju na posvećenost demokratiji, dobrom upravljanju i političkoj odgovornosti. Također, javne institucije na svim nivoima treba da rade u skladu sa profesionalnim i načelima političke nepristrasnosti, što je ključno za dobro upravljanje i održavanje povjerenja građana u institucije. Stoga i osobe na javnim pozicijama imaju odgovornost da rade za javni interes u skladu s postojećim zakonima, pravilima i procedurama i treba da se drže najviših standarda profesionalizma i integriteta. Delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Profesionalni novinari i nezavisni mediji imaju ključnu društvenu odgovornost da informišu javnost o novostima, novim dešavanjima i stavovima na način koji je vođen integritetom i poštivanjem etičkih standarda. U tom pogledu, država se mora potruditi da u potpunosti garantuje slobodu medija i ličnu sigurnost ovakvih profesionalnih novinara i medijskih organizacija, tako što će podržavati okruženje koje im omogućava da vrše svoje dužnosti bez politički motivisanih prijetnji, pritisaka ili drugih negativnih posljedica. Ovakve radnje podrivaju važnu ulogu koju mediji imaju u demokratskom društvu, kao i mogućnost građanki i građana da primaju informacije o relevantnim činjenicama, događajima koji su u toku, te o najnovijim mišljenjima i stavovima. U skladu s principima sadržanim u nedavno usvojenoj izjavi o političarima i javnim zvaničnicima i slobode izražavanja, misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini preporučuje relevantnim regulatornim tijelima da uvijek djeluju neovisno, nepristrasno i transparentno, u skladu sa zakonom i međunarodnim standardima. Misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Slobodni i nezavisni mediji su suštinska komponenta funkcionalnog društva, što vodi ka većoj stabilnosti i prosperitetu. Novinari imaju ključnu ulogu u očuvanju integriteta demokratije, vladavine prava i dobrog upravljanja. Trebaju imati mogućnost da slobodno rade svoj posao bez prijetnji ili uznemiravanja. Mi pratimo ovaj slučaj detaljno, zajedno s ostatkom međunarodne zajednice. Ambasada Velike Britanije u Bosni i Hercegovini.